Iako je zbog propusta pređašnjeg rukovodstva i kašnjanja u predaji materijala za akreditaciju studijskog programa strukovna medicinska sestra, Akademija vaspitačko-medicinskih strukovnih studija Odsek Ćuprija u junskom upisnom roku ostala bez studenata na ovom smeru, zalaganjem novog rukovodstva škola u Ćupriji dobila je neophodnu akreditaciju i zvanično raspisala konkurs za upis studenata u prvu godinu osnovnih strukovnih studija. Na odseku strukovna medicinska sestra biće upisano 150 samofinansirajućih studenata, a akreditacija je dobijena na period od 7 godina, kaže doktor specijalista medicine Biljana Ilić, rukovodilac odseka Ćuprija Akademije vaspitačko-medicinskih strukovnih studija. U petak 23. oktobra dobili smo uverenje iz Nacionalnog akreditacionog tela da smo dobili akreditaciju studijskog programa strukovna medicinska sestra. Inače, na komisije to sve prošlo još u oktobru, 1. oktobra 2020. godine. U petak smo dobili papire i od danas smo krenuli sa procesom upisa, odnosno konkurs smo raspisali i objavili danas na sajtu škole. Primamo 150 strukovnih medicinskih sestara. Pravo upisa imaju svi zainteresovani budući studenti koji su završili srednju medicinsku školu, svi smerovi i gimnaziju. Kao što sam rekla, imamo mogućnost da primimo 150 samofinansirajućih studenata, baš zbog tog kašnjenja koje smo imali oko upisa, ali nadamo se da ćemo sve to da savladamo i pokrijemo kompletnu nastavu od svih 15 nedelja koliko trebamo da imamo nastave u zimskom semestru. Od samog osnivanja Visoke medicinske škole u Ćupriji za ovaj studijski program vladalo je najveće interesovanje studenata, a dobijena akreditacija garant je da će od naredne godine svi zainteresovani moći da konkurišu na ovom smeru već u junskom upisnom roku. Biće verovatno manji broj upisanih studenta, iako se mi nadamo da ćemo sva mesta popuniti i svih 150 studenta upisati, jer 150 sestara znači 150 novih studenta i 150 novih mladih ljudi u našem gradu. Mi smo imali to kašnjenje sa predajom dokumentacije od 10 meseci iz razloga što je dokumentacija trebala da bude predata u martu 2019. godine. Nije to učinjeno. Dokumentacija je predata u decembru 2019. godine i, kažem, eto, dobili smo uverenje 23. oktobra smo podigli iz Nacionalnog akreditacionog tela 23. oktobra 2020. godine. Ovo kašnjenje je predstavljalo veliki problem za upis u junskom ispitnom roku i to je jedan propust koji je napravljen u vreme prethodnog rukovodstva, ali smo ispravili sa velikom željom da to ispravimo, sa velikom borbom i sa velikim trudom. Eto, tako mogu da kažem, ne samo nas, nego uopšte i rukovodstva škole, ali i akademije i rukovodstva Ćuprije, opštine Ćuprije. Prijavljivanje kandidata je do 30. oktobra, a već sutradan polagaće se prijemni ispit iz biologije. Konačne rang liste biće objavljene 5. novembra, a upis primljenih kandidata zakazan je za 6. i 7. novembar.